Poslanici vladajuće koalicije njih 46 reklo je da novom zakonu o javnom redu i miru, gdje u tekstu stoji da je javno mjesto i društvena mreža. Opozicija nije željela da učestvuje u ovom, kako kažu, lošem i nedemokratskom potezu, pa su skupštinsku salu napustili prije izjašnjavanja o zakonu i dalje navodi da je ključni problem u članu 2 stava 3 i 4. Na ovaj način policija može svaki dan da nekoga privodi na saslušanje, da ga zadrži do 24 sata bez naloga tužioca, zato što smatra da narušio javni red i mir, pišući o nekome ili o nečemu nešto na internetu. Pod javnim mjestom se nigdje, ni u jednom zakonu u regionu, u primjeni zakona o javnom redu i miru, ne podrazumijeva internet. Ovo je bez presedana, ovo je bez primjera. Danom stupanja ovog zakona u Republici Srpskoj ništa više neće biti isto kao prije. Oni su istrajni u svojim namjerama da donesu i oni će taj zakon danas donijeti. A to je u stvari znak da se režim boji. Boji se naroda Republike Srpske koji je više glada nego sit, ali ih ja podsjećam da u sukobu režima i naroda narod nikad nije izgubio. Nama ostaje još samo da pokušamo ocjenu ustavnosti ovog zakona, što ćemo i uraditi u narednim danima. U SDS-u pozvali su vlast da se bavi rješavanjem nagomilanih problema u Srpskoj, a ne donošenjem nedemokratskog zakona. Jer ovo nije dobra poruka ni građanima, ni zemljama u okruženju, a i vi novinari sami znate kakve su implikacije ovako teških odredbi zakona koji je ovih dana bio tema dana. U vladi Srpske i resornom ministarstvu navodi da policija neće progoniti građane i novinare za javno iznesene stavove na društvenim mrežama. Stoga je, kako je rekao ministar unutrašnjih poslova Srpske Dragan Lukač, usvojen amandman vladajuće većine po kojem sankcionisanju ne bi bile podvrgnute objave ukoliko se odnose na javno izneseno mišljenje o radu državnih organa te drugih javnih organa i organizacija, te da se kao sankcija briše kazna zatvora. Predsjednik parlamenta Nedeljko Čobrilović ističe da zakon u jednom momentu nije u suprotnosti sa Evropskom konvencijom. Prijedlogom ovog zakona nije povrijeđeno pravo građana na slobodu izražavanja i dalje ostaje da građani imaju pravo i slobodu izražavanja, mišljenja i slobodu primanja i širenja informacija, kako to u Evropskoj konvenciji kaže, bez miješanja javne vlasti, ali ne i protivzakonito postupati, kršiti zaštićene vrijednosti, činiti prekršaje i krivična djela putem društvenih mreža, što je isto tako vrijednost koja je zaštićena Evropskom konvencijom. Narodna skupština Republike Srpske danas je u poslijepodnevnim časovima nakon glasanja o utvrđenim tačkama prekinula sjednicu, a ista će biti nastavljena u ponedjeljak.